Dela apostolska, 11. glava. Petrov izveštaj Jerusalimskoj crkvi. A apostoli i braće u Judeji čuše da su mnogobožci primili reč Božju. I kada Petar dođe gore u Jerusalim, prepirahu se s njim oni iz obrezanja, govoreći, ušao si k neobrezanim ljudima i jeo si sa njima. Tada poče Petar govoriti i izlagaše im redom govoreći, ja sam bio u gradu Jopi i molio sam se Bogu i videh u zanosu prizor kako silazi nekakav sud kao veliko platno koje se na svoja četiri kraja spušta sa neba i dođe do mene. Bacivši pogled nanj, osmatrao sam i videh četveronožne zemaljske životinje i zveri i gmizavce i ptice nebeske. Čuh i jedan glas koji mi govoraše, ustani, Petre, pokolji i pojedi. A ja rekoh, nipošto, gospode, jer pogano ili nečisto još nikad nije ušlo u moja usta. Na to glas sa neba odgovori po drugi put, što je Bog učinio čistim, ne nazivaj poganim. Ovo se dogodilo tri put, pa sve opet bi odvučeno gore na nebo. I gle, u taj čas tri čoveka poslana iz Kesarije k meni stadoše pred kućom u kojom smo bili. A duh mi reče da idem s njima ništa ne premišljajući. I ovo šestoro braće dođoše sa mnom, pa uđo smo u kuću tog čoveka. Tada nam on kaza kako je u svojoj kući video anđela koji je stajao i rekao, pošalji u Jopu i dozovi Simona prozvanog Petra, on će ti govoriti reči kojima ćeš se spasiti ti i sav dom tvoj. A kad sam počeo da govorim, siđe Duh Sveti na njih, kao i na nas u početku. Setih se tako reči Gospodnje kako je govorio. Jovan je krstio vodom, a vi ćete biti kršteni Duhom Svetim. Kada je dakle Bog njima, pošto su poverovali u Gospoda Isusa Hrista, dao isti dar kao i nama, ko sam bio ja, da bih mogao Bogu zabraniti. A kad ovo čuše, umiriše se i proslaviše Boga govoreći, Bog je dakle i mnogobožcima dao pokajanje za život. Crkva u Antiohiji. Oni pak koji behu rasijani zbog gonjenja pokrenutog protiv Stefana prođoše sve do Fenikije i Kipra i Antiohije, ne objavljujući reč nikom drugom nego samo Judejima. A neki od njih behu Kiprani i Kirinci, koji kad dođoše u Antiohiju, govorahu i Grcima, objavljujući im kao radosnu vest Gospoda Isusa. I ruka Gospodnja beše s njima i veliki broj poverova, te se obrati Gospodu. A kad vest o njima dođe do ušiju crkve u Jerusalimu, poslaše Varnavu u Antiohiju. On dođe i vide blagodat Božju, obradova se i opominjaše sve da odlučnim srcem ostanu u Gospodu. Bio je naime izvrstan čovjek i pun Duha Svetoga i vere. I mnogi narod bi pridodan Gospodu. On ode dalje u Tars da potraži Savla i kad ga nađe dovede ga u Antiohiju. I tako su se čitavu godinu sastajali u crkvi i mnogi narod poučili. I prvo su u Antiohiji učenike nazivali hrišćanima. U te dane proroci iz Jerusalima siđoše u Antiohiju. I usta jedan od njih po imenu Agav i objavi duhom da će biti velika glad po celom svetu koja i bi za vreme Klaudija. Na to učenici odlučiše da svaki od njih
koliko je ko mogao, pošalje u pomoć braći koja su živela u Judeji. Ovo i učiniše, poslavši starešinama po Varnavi i Savlu.